U ataru sela Darosava na Trebežu juče je oko 10 časova došlo do požara velikih razmera koji je obuhvatio površinu od 30 hektara. Zahvaljujući brzoj intervenciji pripadnika vatrogasno-spasilačke jedinice Aranđelovac, sprečeno je dalje širenje požara, a iz vatrogasno-spasilačke jedinice apeluju na stanovništvo da se suzdrži od paljenja biljnih ostataka na otvorenom prostoru. Na prethodnoj redovnoj sednici opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Aranđelovac doneta je i jedna preporuka. Podsećaju građane da je za vreme žetve i nakon nje, tokom prevoza i skladištenja žita i slame, zabranjeno paljenje vatre i korišćenje sredstava sa otvorenim plamenom. Zbog visokih dnevnih temperatura posebno je zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, smeća i biljnih ostataka na otvorenom prostoru, posebno u reonima šumskih kompleksa. Predviđene su kazne protiv onih koji su na ovaj način izazvali požar. Za fizička lica kazne su od 10.000 dinara, a za pravna lica kazne su od 300.000 dinara do 3 miliona dinara za privredne subjekte.